Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u obraćanju medijima nakon sastanka sa ministrima i direktorima javnih preduzeća da Srbija mnogima u regionu odgovara samo kad je slaba, kad je ponižena. Predsednik je poručio da Srbija želi da bude partner, da želi najbliže odnose sa komšijama, sa svim ljudima u regionu. Ne želimo da pristanemo na ulogu nekoga ko je kriv za sve. Ne želimo da nam menjate istoriju posle 100 godina. Da nas ubeđujete kako su Srbi bili okupatori 1918. godine u Crnoj Gori, jer nas u to nećete ubediti. Tekst izmjena zakona o slobodi vjeroispovijesti je spreman i izbrisani su izmijenjeni sporni članovi tog akta. Ministar pravde, ljudskih i manjinskih prava vlade Crne Gore, Vladimir Leposavić, izjavio je da će predlog izmjena i dopuna zakona po hitnom postupku biti utvrđen na vladi početkom naredne sedmice, a potom će biti prosljeđen Skupštini na usvajanje. Time je ispunjeno predizborno obećanje nove vlasti. Koordinator Pravnog saveta Mitropolije Crnogorsko-Primorske Srpske pravoslavne crkve, Velibor Džomić, rekao je da se kao i čitava crkva zalaže da se sporne i, kako je ocijenio, diskriminatorske odredbe zakona o slobodi vjeroispovijesti u Crnoj Gori spakuju u pravnu prošlost i stave van snage brisanjem. U Danilovgradu su uhapšteni članovi pravoslavnog bratstva Sveti Arsenije, Darko Popović i Filip Jovanović, zato što su učestvovali u autolitiji pobede 5. decembra. U Beranama je u Cvetnom parku otkrivena bista maršalu SSSR-a Georgiju Žukovu. Bistu maršalu pobjede otkrili su predsjednik opštine Berane, Dragoslav Šćekić, i ambasador Rusije u Crnoj Gori, Vladimir Maslenikov. Posebno me čini srećnim činjenica da otkrivanjem spomenika maršalu Žukovu šaljemo jasne poruke. Na ovaj način jačamo bliske prijateljske odnose između naše dvije države i šaljemo nedvosmislenu poruku slobode antifašizma iz slobodarskih Berana, kazao je predsjednik opštine Berane Dragoslav Šćekić. Svečanosti je prisustvovao episkop Budimljansko-Nikšićki i administrator Mitropolije Crnogorsko-Primorske Joanike. Poslednji izveštaj o dodijeljenoj državnoj pomoći koji pokazuje da je Ministarstvo saobraćaja nepoznatom pravnom licu dodijelilo državnu pomoć u iznosu od 214.970 eura, najbolji je pokazatelj sve prisutnosti korupcije u našoj zemlji, navodi Dragan Vukić, poslanik Crnogorskog parlamenta i sekretar izvršnog odbora Socijalističke narodne partije. Odjeljenje za unutrašnju kontrolu policije je ocijenilo da je bilo elemenata krivičnog djela u slučaju maltretiranja i prebijanja Bjelopoljca Siniše Vukovića, člana DMP-a zbog učešća na litijama, od strane policijskih službenika Centra bezbjednosti Bjelopolje, Ivana Šutovića i Miloša Radovića, kao i komandira stanice Danka Gogića zbog prijetnji. U toku je sudski proces. Naš portal IN4S objavljuje snimak sa slavlja opštinara i policijskih inspektora povodom 9. decembra, dana oslobođenja Danilovgrada. Kao što se može vidjeti, prisutni nemare za mjere propisane za suzbijanje epidemije virusa korona. Također, kako naš izvor javlja, u pitanju je kafana u vlasništvu policajca Dragomira Pekovića. Nova runda tehničkih razgovora sa Prištinom u Briselu počela je odvojenim susretima delegacija sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Miroslavom Lajčakom, nakon čega bi trebalo da usledi trilateralni sastanak Beograda, Prištine i evropskih posrednika. Delegaciju Beograda predvodi direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Evropska unija najavila je agendu bez zajednice srpskih opština. Hapšenje Tačija i vrha terorističke OVK, podizanje optužnice specijalnog suda u Hagu, uneli su malo nade da je pravda dostižna i za Srbe i druge nealbance nastradale na Kosovu i Metohiji. Advokat Goran Petronijević, koji ima ogromno iskustvo sa Haškim tribunalom, za našu televiziju ističe da se uhapšeni pre svega terete za međualbansko razračunavanje u tom periodu. Ona ima značaja za nas u tom pravcu da se makar sa leđa naših skine ta hipoteka da su ti Albanci koje je OVK pobio i međusobno se ubijali, da su to uradile srpske snage. Jer to je do sada tako važno. Ali lično mislim da to ne bi trebalo da bude predmet rada tog suda uopšte.
To su kriminalne i političke ubistva njihova međusobno koje jesu bila masovna. Ono što nas treba da zanima to je da se taj sud što više bavi i da krene da se bavi glavnim događajima koji su vezani za stradanje Srba i nealbanaca. I nealbanaca. Jer to onda pokazuje svu matricu i taj ideološki modalitet koji je pokretao OVK i koji je stvorio taj udruženi zločinački poduhvat, a to je da se Kosovo etnički očisti od Srba, a ne da se očisti od ideoloških protivnika albanske nacionalnosti. Kako to stoji u tim optužnicama? Petronijević kaže da to kompromituje rad specijalnog suda, jer 90% zločina učinjeno je nad Srbima i na delu je klasična diskriminacija srpskih i drugih nealbanskih žrtava. Srbija je prikupila optužujuću dokumentaciju i uputila je tužiocu specijalnog suda. Prošlo je 20 godina tih događaja. Koliko ima živih svedoka? A ima događaja koji se mogu samo na osnovu svedoka dokazivati. A zatim postoji jedan veliki problem, a to je nespremnost Albanaca da svedoče kada su u pitanju žrtve Srbije. Za razliku od događaja gde su žrtve Albanci. To je uvražena jedna matrica njihova, svedočka dole, koja se na taj način protura i tu oni imaju jedan mehanizam pritiska na te svedoke, kao što smo mogli da vidimo kroz sve ove moguće događaje pre ovoga, od suđenja Ramuša Haradinaja pa na ovamo. Znači, ubiti, zastrašiti, potkupiti. I izoštavanje potencijalnih svedoka, njihove porodice, proglašavanje izdajnika su već prepoznatljivi metodi zastrašivanja istine među Albancima. I tu je reč o svedočenju Albanaca u zločinima koje su Albanci učinili. Živih svedoka za zločine nad Srbima gotovo i da nema. Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova skrenula je pažnju na, kako je navela, pojačane napore na promociji koncepta Velike Albanije i poručila da Rusija poziva Evropsku uniju kao posrednicu u pregovorima Beograda i Prištine, da izvrši pritisak da se poštuju postignuti sporazumi o pitanju Kosova i Metohije. U saopštenju Zaharova je navela da postoje pojačani napori za promovisanje koncepta Velike Albanije, koji uključuju, kako je navela, memorandum iz 27. novembra o uspostavljanju Kongresa albanskih opština, koji bi uključio teritoriju Kosova. Prenosi TAS i dodaje da se pritom zanemaruje postignuti dogovor o Savezu srpskih opština. Komesar za proširenje Oliver Varhelji je u govoru pred Evropskim komitetom regiona izjavio da je Evropska komisija pokrenula ekonomsko-investicioni plan za Zapadni Balkan u iznosu od 9 milijardi evra grantova, kao i okvir za garancije koje bi mogao da privuče do 20 milijardi evra investicija. Šef srpske diplomatije Nikola Selaković izjavio je na svetskoj konferenciji o slobodi medija da je Srbija svesna značaja i uloge slobode medija u izgradnji politički naprednog društva u kojem će građanske slobode biti dosledno poštovane. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 7804, a od posledica zaraze preminule su 54 osobe. U bolnicama je skoro 8500 ljudi, na respiratorima 319. U Crnoj Gori umrlo je 7 lica, novozaraženo je još 454. U Srpskoj 28 smrtnih slučajeva od posledica COVID-a i 270 novozaraženih. Krizni štab za borbu protiv koronavirusa zasedaće u petak u 8 sati, a prema onome što navode epidemiolozi, očekuje se da u središtu pažnje budu mere koje bi se odnosile na predstojeće praznike i očekivani dolazak naših građana u zemlju. Jedna od mera je uvođenje obaveznog PCR testa za one koji dolaze u Srbiju uoči predstojećih praznika, rekla je predsednica vlade Srbije Ana Brnabić. Nekoliko stotina Albanaca okupilo se na protestu u Tirani, zahtevajući ostavku ministra unutrašnjih poslova, nakon što je sinoć ubijen 25-godišnji mladić koji je prekršio noćni policijski čas i nije se odazvao zahtevima policijskih službenika da stane. Tokom sukoba koji su nastali dok su okupljeni pokušavali da uđu u zgradu ministarstva, ima povređenih. Facebook je zloupotrebio monopol i koristeći nezakonitu šemu ugušio konkurenciju, pogoršao privatnost korisnika i porazio rivale. Navodi se u tužbi koju je podnelo 48 državnih tužilaca i Američka komisija za trgovinu. U tužbama se traži da Facebook trajno prestane sa ilegalnim ponašanjem i da proda glavnu imovinu, uključujući Instagram i WhatsApp.
YouTube od danas uklanja sav sadržaj u kojem se tvrdi da su masovne prevare ili greške dovele do promene rezultata predsjedničkih izbora održanih 3. novembra u Sjedinjenim Američkim Državama, saopštila je uprava te platforme. Novinarski snimci ili oni koji izražavaju mišljenja o tim temama ćemo ostaviti ako sadrže određeni obrazovni, dokumentarni, naučni ili umetnički kontekst, dodala je uprava YouTube-a. Fudbaleri Zvezde igraju danas u Češkoj protiv Libereca u poslednjoj utakmici grupne faze Lige Evrope. Zvezda je već obezbedila plasman u nokaut fazu takmičenja i očekuje žreb koji će se u ponedeljak održati u Nionu. Prolećni deo takmičenja počinje 18. februara, a revanš je 7 dana kasnije. U Srbiji i regionu očekuje nas promjenljivo oblačno vreme, a u pojedinim krajevima moguća je kiša. Maksimalna dnevna temperatura u Beogradu do 8 stepeni, u Podgorici do 12 stepeni, a u Banja Luci 4 stepene. Najnovije informacije pratite na našem portalu in4s.net.